Evropska noć istraživača u Bijeljini okupila je 15 ekipa mladih iz gradskih srednjih škola i njihove vršnjake iz susjedne Srbije u zajedničkom nastojenju da popularišu znanje i nauku. Noć istraživača se ove godine u Evropi održava pod sloganom Putokaze za nauku, a njen cilj je da kroz svojevrstan naučni šou na zabavan i interaktivan način približi svijet nauke što većem broju građana različitih uzrasta. Ova velika manifestacija koja predstavlja noć istraživača se večeras dešava u mnogo gradova Evrope. Tu čast je dobila i grad Bijeljina. Dakle, grad Bijeljina koji postoji već nekoliko stotina godina, ali kao grad je tek dobio status prije 2 godine, sad ima jednu nadgradnju, ušao je u familiju velikih evropskih gradova koja će u svom kalendaru da ima još jedan praznik, a to je noć istraživača. Svakog posljednjeg petka u septembru, dakle nama će ovakva noć biti organizovana. U noći izrašivača brojni posjetioci imali su priliku da vide projekte uglavnom iz oblasti informatike, biologije i hemije, čiji su autori timovi mladih inovatora iz Bijeljinske gimnazije, tehničke škole, sa Slobomirpe univerziteta i Mačvanske srednje škole u Bogatiću. Danas su ovdje 3 sekcije, odnosno sekcija iz fizike, sekcija iz hemije i sekcija iz biologije. Mi ćemo se predstaviti nečim praktičnim, odnosno primijenit ćemo nešto što koristimo u svakodnevnom životu, a da nismo svjesni. Predstavit ćemo to nešto na zanimljiviji način. Predstavit ćemo osciloskop koji mjeri oscilacije, zatim zvučnu rezonancu. Pomoću jednog ogleda prikazat ćemo jedan ogled rezonatorske kutije, zatim matematičko hladno i površinski napon. Ja sam eto imao dobru podršku profesora iz srednje škole, tj. Tehničke škole, i dosta projekata sam i uradio, na takmičenju osvojio sam skoro sva prva mjesta i zadovoljan sam dosta. A mnogo stimulacije daju i pogotovo u tim financijskim sa financijskim sredstvima pomažu, što je neophodno nama kao srednjoškolcima da možemo te neke svoje ideje da realizujemo. Osim mladih istraživača na manifestaciji koja je prvi put održana u Bijeljini, predstavljene su i brojne gradske institucije i organizacije poput Ekocentra Jezera i Centra za socijalni rad koji je izložio publici radove djece sa posebnim potrebama.